beleži se rast broja turista u celom polugodišnjem periodu, znači od januara do praktično zaključno sa krajem juna, odnosno s početkom jula meseca, od 6,3%. Mostar takođe evidentira u junu samom rast od 7,3% u odnosu na jun prošle godine. Vidi se i porast broja noćenja u kolektivnom smeštaju i ono što primećujemo takođe da je značajan porast broja turista u individualnom smeštaju 14%, ali da i dalje imamo problem sa sivom ekonomijom i da se sva ostvarena noćenja ne prijavljuju. Dobili smo podatke od aerodroma, zaključno sa, čini mi se, 15. julom, znači sa polovinom jula ove godine, gde aerodromi beleže porast broja putnika od nešto preko 6% i porast broja letova od nešto više od 7%. Takođe, granični prelazi, kopneni granični prelazi, beleže porast prometa putnika opet od negde oko 6% i povećan broj vozila od nekih nešto više od 7%. Naročito je zanimljivo da je vrlo intenziviran pomorski saobraćaj i da je ove godine na pomorskim graničnim prelazima povećan broj posetilaca Crne Gore za preko 28%, a broj plovila koje su na našim pomorskim graničnim prelazima ušlo u Crnu Goru u prvom periodu ove godine, znači u prvoj polovini ove godine, je čak premašio 76%. Takođe, naši nacionalni parkovi, što je poseban dragulj Crne Gore i veoma su naravno zanimljivi i turistima u ovom periodu godine kada je vrlo intenzivan turistički promet, registruju porast broja posetilaca od 38%. Ali ono što je cilj i ovog ministarstva i na čemu smo vrlo intenzivno radili tokom ovih godinu dana koliko postojimo, jeste da se proširi broj emitivnih tržišta iz kojih dolaze posetioci u Crnu Goru. Pritom vrlo vodeći računa o našim tradicionalnim tržištima, jer ona su zaista dragocena i već sada vidimo značajne pomake u broju gostiju koji dolaze upravo sa tržišta koje nisu tradicionalna, rekla bih, za Crnu Goru. Recimo, iz Sjedinjenih Američkih Država, sa Dalekog istoka, Kine, Srednjeg istoka i tako dalje, značajan pomak broja posetilaca je registrovan. Daću vam samo neke podatke. Recimo, iz Kine je ove godine Crnu Goru posetilo 61,36% više gostiju nego prošle godine. Iz Izraela smo ove godine imali 112% više posetilaca i oni su ostvarili 85% više noćenja. Iz Azerbejdžana ove godine je Crnu Goru posetilo preko 124% više turista i ostvarili su preko 154% više noćenja. Vrlo važno da je Crna Gora već počela u posebno ovom periodu o kojem govorimo, da se etablira i na novim tržištima i rekla bih da je tu veoma važna i aviodostupnost i dala bih primer recimo jedne konekcije koju do sad nismo imali, koju smo sada otvorili, to je povezivanje Crne Gore sa Španijom. Imali smo letove iz Madrida i sada još uvek su u toku i bit će tokom sezone letovi između Tivta i Barcelone. Samim otvaranjem te aviokonekcije mi smo ove godine u Crnoj Gori ugostili do sada, kažem to se nastavlja, preko 4000 posetilaca iz Španije. Ove godine mi imamo preko 95 aviolinija iz Tivta i Podgorice i otvorili smo nekih 9 novih konekcija, čarter letova i ovih sezonskih letova koje nas upravo povezuju sa novim tržištima i evo pokazuju i ovakve rezultate. Mi smo zato jednom intenzivnom kampanjom, jednom intenzivnom međunarodnom saradnjom, kažem evo ovih kratkih godinu dana, uspeli da ostvarimo nekoliko stvari. Prvo, uspeli smo da animiramo
pre svega one institucije međunarodne i da uspostavimo kontakt sa velikim brojem i postojećih i potencijalnih emitivnih tržišta na ministarskom nivou, na nivou vlada i da tu otvorimo čitav niz novih projekata kojima se uspostavljaju veze u oblasti turizma između država bilateralno i tu se otvaraju vrata za privredu, jer na kraju turističku proizvodnju nosi privreda i za saradnju u privrednom sektoru takođe. Crna Gora je danas prvi put na mestu predsjedavajućeg Komisijom za Evropu Svetske turističke organizacije Ujedinjenih nacija. U Baku u junu mesecu ja sam kao ministar turizma izabrana za predsjednika Komisije za Evropu UNWTO u ime naravno Crne Gore i to upravo govori o tome da je Crna Gora, s obzirom na to smo dobili podršku 24 evropske države za tu poziciju, upravo stekla jednu vrstu poverenja da upravo bude nosilac i da kažem zajedno sa drugim evropskim državama onih procesa kojima se upravlja turizmom u čitavom svetu i vrlo je važno za nas da vidimo da se nama na ovaj način i kao državi otvaraju vrata za čitav niz i bilateralnih odnosa kao i za otvaranje čitavog niza mogućnosti za razvoj privredne saradnje, za razvoj i unapređenje investicija u Crnoj Gori.